dodatna sredstva za prvu fazu pripremnih radova na izgradnji otvorenog bazena, zatim druga faza rekonstrukcije ulice Lava Tolstoja, uređenje dvorišnog dela naselja Senjak oko zgrada. Počeće se sa prvom fazom uređenja puta prema selu Vlasi. Dodate su sredstva, znači, za drugu fazu rekonstrukcije zgrade muzeja, za jedinstveno upravno mesto. Malo nam je bilo sredstava u prošloj godini, znači, zatim za redovno održavanje puteva dodato je 20 miliona dinara, godišnje izdvajamo oko 50, izvornim budžetom opredeljeno je 30, sada dodajemo još 20 da bismo mogli da sprovedemo javnu nabavku i završili redovno održavanje godišnje. Zatim 16 miliona je opredeljeno za projektnu dokumentaciju, otvoreni bazen sam rekla komunalcu i ono što je najvažnije je po projektu novo odobrenom u IPA programu u prekograničnoj saradnji sa Bugarskoj. Dobili smo, znači, prošao još jedan projekat i krenuće se sa rekonstrukcijom stadiona gradskog i tu smo opredelili sredstva 7.484.000 avansno sredstva donatora, a preostali iznos, znači, mi predfinansiramo i 15% našeg učešća, negdje oko 40 miliona ukupno je opredeljeno u budžetu za ovu godinu.